Na svim COVID-odeljenjima opšte bolnice Čačak trenutno je hospitalizovano 17 pacijenata. U respiratornom centru nema obolelih niti na respiratoru. U protekla 24 sata bio je prijem dva pacijenta, otpusta nije bilo. U poslednje 24 sata u prijemno triježnoj ambulanti bolnice sa simptomima i znacima COVID-infekcije bilo je 17 pregleda, od čega 8 prvih. Na području Moravičkog okruga potvrđeno su 22 nova slučaja zaraze virusom korona od 162 analizirana uzorka. Od 73 uzorka iz Čačka pozitivnih je 5, iz Gornjeg Milanovca od 64 pozitivnih je 16, iz Lučana od 10 nema pozitivnih i iz Ivanjica od 15 uzoraka pozitivan je 1.